Prva poslanica Timoteju, treća glava. O sveštenstvu. Istinita je ova reč. Ko želi episkopstvo, lepu službu želi. Episkop, dakle, treba da je neporočan, jedne žene muž, trezven, razborit, pristojan, gostoljubiv, kadar poučiti, ne pijanica, ne ubojica, nego blag, ne naklonjen svađi, ne srebroljubac, koji dobro upravlja svojim domom i ima poslušnu decu sa svakom čestitošću, jer ko ne zna da upravlja svojim domom, kako će se starati za crkvu Božju? Ne novoobraćeni, da se ne naduje i padne pod đavolsku osudu. A treba da ima i dobro svedočanstvo od onih koji su van crkve, da ne bi pao u pogrdu i zamku đavolju. Đakoni isto tako treba da su časni, nedvojezični, koji se ne odaju mnogom vinu, nelakomni na sraman dobitak, koji imaju tajnu vere u čistoj savesti. Pa i oni da se prvo ispitaju, pa onda da vrše službu, ako su besprekorni. Žene isto tako da su časne, da ne klevetaju, trezvene, verne u svemu. Đakoni da budu muževi jedne žene, koji dobro upravljaju svojom decom i svojim domom. Jer koji svoju službu dobro izvrše, stiču sebi lep stepen i mnogo pouzdanja u veri u Isusa Hrista. Protiv lažnih učitelja treba se boriti. Ovo ti pišem, nadajući se da ću skoro doći k tebi. Ako se pak zadržim, da znaš kako se treba vladati u domu Božijem, koji je crkva Boga živoga, stub i tvrđava istine. I po opštem priznanju, tajna pobožnosti je velika. Onaj koji se javi u telu, bi opravdan u duhu, pokaza se anđelima, propovedi se mnogobožcima, svetu njega poverova, bi uznet u slavi.